Meteorolozi su upozoravali da nam dolazi hladnije vrijeme. Nisu to minusi da stabla pucaju. Normalno je to. Kad će biti hladno, ako ne zima. Ipak, tko se u petak 12. veljače probudio rano ujutro, izašao van, vrlo je brzo osjetio da je studena smrzla ne samo Fotočić, nego i malog Zeku. Taj dan je i Međunarodni dan zimskog bicikliranja na posao. Bilo je hladno, da je polarni medo tražio mamu da se ugrije, a pingvini su nosili šlape, kažu stari vicevi. No Irena Pečko, hrvatska taekwondo reprezentativka, sjela je na biciklu u rano jutro, nije vic, i dijelila malobrojnim biciklistima u Zagrebu sitnice koje je pripremila u suradnji s INOM, tvrtkom u kojoj radi, te sa sindikatom biciklista. I danas sam ovdje kao koordinatorica bicikliranja, propagiramo bicikliranje, zdrav život i dijelimo poklone u skladu sa tim što je danas Winter Bike to Work Day, jako je hladno, minus 6 je, no ima upornih ljudi koji biciklom i dalje idu na posao. Ma da, hvala puno. Bok, ja sam Janko iz udruge Sindikat biciklista i već tradicionalno kao svaku zimu provodimo nagradu za bicikliste koji na drugi tjedan veljače dolaze biciklom na posao. To je zimski dan bicikliranja na posao u kojem Zagreb već godinama dobro kotira. Ove godine smo peti i ove godine s partnerom INOM dijelimo poklone za zimske bicikliste. Pravite. Još jedan dodatni materijal iz Vona. Sve to skupa je korisno za bicikliste koji mogu voziti bilo gdje i evidentno bilo kada.